Uhapšeni su 39-godišnji NT i 41-godišnji IR iz Beograda, kao i 48-godišnji MI iz okoline Šapca, zbog postojanja sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Dok se traga za još jednom osobom, policija je na teritoriji Kragujevca zaustavila putničko vozilo kojim je upravljao Šapčanin i u posebno napravljenom bunkeru pronašla više od 15,5 kg marihuane koja je bila upakovana u 32 paketa. Vrednost zaplenjene droge procenjuje se na oko 2 miliona dinara. Članove ove kriminalne grupe policija sumnjiči da su se u dužem vremenskom periodu bavili prodajom marihuane u Srbiji, koju su krijumčarili sa područja Kosova i Metohije.